Tehnologija nam je tokom godina donesla svašta. Donesla nam struju. Wow, this is wild. You can see how far... Donesla nam je vodu. Donesla nam je električne automobile. Just press the button and it will find its way to the garage. Whoa. What? Donesla nam je robote. On désirait dans la base de données. Et bah, par exemple, je vais vous montrer la fonction que j'ai enregistrée ce matin. C'est la 2. Poslali smo ljude na mjesec. Up. Okay, flight. Ali ovo. I ovo što ćete sad vidit je veće od svega toga zajedno. Kako se zove igrica, jebote? There's a poop in my soup. Znači, fenomenalan naziv igre. Fenomenalno, fenomenalno. Koliko sam ja uspio skužit? I try to see, but I'm blinded by the white line. What the fuck? Fenomenalno! Koliko ih moramo pogodit? Aj jebo mater. Got him! Ajme majko, unlock! Ne! A jebi mu mater! Kako dobra ova muzika. Kako bi se ubio kad fulam, ej! Da li ova jebena igra ima cilj? Znači... Complete 28 or more to pull. Ma šta moram? Nemam pojma, nešto moramo tu napraviti da prešli na novi level. Šta? Jebate, već sam full iz prve. Muzika se pojača kad si kombo. Sad ne smije pulat, ajde, come on baby. Tu! Ojme, kako dobra muzika! Ne! Dobro je. Dvije od jednom! LOUD NOISES! Na bajku, ajde! GAAAAAAH! Thank you.
Ok, ja ću se raniti, ej. I open my eyes, I try to see, but I'm... Sad ne smijem pulat. Ajme koja muzika! Bom, šta je da bom? Ne! Šta sve ovo moram proći da bi išao na novi level? Ajme, majko! Tri puta in the soup, šta to znači? Bounce to trash. Taxi. Poop in the soup, al... Aha! One što jede, juhu! Šta je to? Tuksim! Okej. Juhu! Smo uspjeli, šta? Jesmo bome. Pupim da sup, nisam. Bounce to box, bounce to... Ne znam kako bounce-at jebe majku. Šta je? Šta si stao? Nema više. What the fuck? Šta sad, da sve to pobacim, a neću se, možda će mi te... Ma jebi ga, će vam bacim, šta? A bože moj! Da li sam ja otvorio novi level? Jesam! Šta opet isti kurac, samo... Mama mija. Opa. Opa. Got him! Triraj se, Daniel. Woo! Woo! Possessing Creed. A ne znam šta to znaju. Dishonor the family. Special delivery. The floor is lava. Pooing the dog. Pooing... A nemam pojma, evo, evo majke mi. Special delivery, pretpostavljam da to znači ubacit u ovo. Viš da znam. Pooing the basket puta 3. Još jednom u svaki slučaj. Šta ja mogu samo tako skupljati bodove? A? Sada imam ovo veliko. E, sad će zvr... Šta se to dešava, majko mila? Okej. Sve smo riješili. Kako? Pitaj Boga. Zadnji level. Paris! Paris? Si, qu'est-ce que s'il vous plaît? Oui, oui, oui. Un poquito de peu. Poquito nije francuska riječ. Ali ne znam drugu. Šta ih je toliko? Ajme, majko. Roke Johnny, ovo ne možeš ni fulat. Ipak možeš fulat.
Voulez-vous coucher? Eu quero dizer algo, pronto. Jedan trik akice, a ništa nisi napravio, jedan 700 bodova. Jedan trik akice, trik akice. Pogodit ću taksi, to je spas. Un taksi se volja bebe, kafe le pup. Tri kafea u pup. Mislim da je kafea u pup ovo. E sad, kako ću ja tri puta to pogodit kad ne mogu ni jednom naciljat to... Kako da to pogodim? Ne znam! Što je? O, jesam, majko mila, ej, nisam iskužio. Okej, pun kurac mi ove igre, iako je igra... Nadam se da ste uživali, vjerovatno niste, ali šta ja tu mogu, jebka. Ja se trudim svak video. Yeah, I was doing fine. Started fresh out here in the West for 2 years. Barely ever on my mind.